Kosjerić je u bivšoj Jugoslaviji bio začetnik razvoja seoskog turizma. Sela na obroncima Divčibara, Povlana i Maljena ostvarivalo su značajne financijske rezultate, a osmišljena je i turistička manifestacija Čabanski dani, koja je trebalo da potpuni sadržaje tokom leta. Sela su međuvremeno opustila ratovi i sankcije, učinili su svoje, pa se danas seoskim turizmom bavi tek 15. domaćinstava. Ipak u turističkoj organizaciji Kosjerića kažu da nije sve izgubljeno i da je ruralni turizam i dalje šansa ove opštine zbog čega se pristupilo izradi nove strategije razvoja turizma. Tek smo na početku, tek smo na negde identifikaciji ili inventarizaciji ovih vrednosti. Mi i dalje zaista najviše govorimo, zapravo mi decenijama govorimo o potencijalima i znamo da su potencijali veliki, valorizacija izostaje u onom zaista punom smislu i ja negde vidim zaista da je to, kao što sam rekla, taj široki spektar tog ruralnog turizma sa posebnim akcentom na autentično, na nematerijalno kulturno nasledđe, na tu tradiciju, odnosno priče, legende, kazivanja, uh, usmenu, dakle, tradiciju i uh, ono što pokušavamo negde i kroz tu našu turističku kulturnu manifestaciju Čobanski dan i da ovaj, prikažemo. Uh, to uz uh, tu bazu materijalnu kao što su kulturno-istorijski spomenici, crkva Brvnara, Han iz Turskog doba, Uh, i još uh, niz stvari koje negde uh, možda tek sada uh, otkrivamo uh, po selima, pošto uh, moram da pomenem pokrenuli smo, turistička organizacija je pokrenula taj časopis razotkrivanja koji je, koji bi, ja zamišljam bio da izlazi dvomesečno i da uh, istretira celu opštinu, odnosno sva sela, 26 uh, sela i uh, negde smo... Četvrti broj je ovaj, bio pripremljen, onda smo zastali usled izvesnih objektivnih a, poteškoća koji smo imali u prethodnih godinu dana. Ja se nadam da ćemo sada to nastaviti, zato što to zaista ne išlo na lepu pažnju a, širom, jer su, a, prosto u svim selima kad malo razgrnete a, nađete a, neke zanimljive stvari a, pomalo i mistične i zagonetne i neistražene koje a, zaista mogu da predstavljaju ovaj, zanimljivu neku ovaj, mogućnost za dalji razvoj. Osim seoskog akcena će biti stavljen i na razvoj sporsko-rekreativnog turizma, jer ova opština ima razvijenu sporsku infrastrukturu. Veliki potencijal su i Divčibar, planinsko turističko mesto na planini Maljen. Kosjerić je izrazito ruralno područje, kao i 90 i više posto Srbije, tako da svakako da je to nešto što ima prioritet i treba da ima i uz niz podproizvoda tog ruralnog turizma, kao što je recimo kulturni turizam, za koji ja lično mislim da ima veliku šansu. Sve više domaćinstava zaista počinje na pravi način da se ovaj, bavi time, osposobljeni su da apliciraju za sredstva i zaista imamo nekoliko domaćinstava koji su baš primjeri dobre prakse. Tako da se nadam da će oni biti podstica i dobar primjer ostalima da se ovaj uključa. Ja moram da kažem sada ono što uh, najviše raduje ovaj, nas u turističkoj organizaciji i mene lično jeste što ćemo, uh, što se radi strategija održivog razvoja opštine Kosijeriću u okviru čega i strategija turizma tako da da ovaj ćemo imati znači, taj potrebni dokument a istovremeno se radi i na regionalnom nivou u okviru regionalne turističke organizacije program razvoja turizma nedavno smo dobili i strategiju razvoja turizma Srbije, tako da eto imat ćemo a, valjda na nešto da se pozovemo kad budemo i aplicirali možda za neka sredstva i uopšte eto bez toga ne možemo znati šta bismo to u, u nekom budućem periodu ovaj, čemu da našto da stavimo akcenat. Tako da u tom smislu i sportsko-rekreativni turizam je zaista nešto što, što bi ovaj, bio jedan značajan segment pored kažemo ovog tipičnog seoskog turizma, Uh, u smislu zaista da uh, su ovde uh, sela pružaju izvanredne mogućnosti i za te visinske pripreme. Uh, sva naselja su na različitim nadmorskim visinama, od 400 do 1000 metara, tako da zaista ovde uh, gosti uh, mogu da biraju baš ono što im najviše odgovara i kombinacija tog sa ovim smeštajnim, odnosno sa ugostiteljskim objektima, zaista može da da dobre rezultate. I u tom smislu će nam ono što je karakteristično, što ovaj, treba reći, nedostajati smeštajni kapaciteti koji već u letnjem periodu nedostaju. Divčibare je pre nekoliko godina je bio odrađen jedan fenomenalni projekat studija izvodljivosti za novi turistički proizvod Divčibare i ovaj, zaista su tu isplanirane bile neke fine stvari. Međutim, došlo je do problema kad je trebalo da se formira destinacijska management organizacija ili nešto slično, očito da nismo bili ovaj, svi zajedno kadri za to jer su četiri opštine tu u stvari učestvuju i eto, ja se nadam da ćemo se jednog dana dogovoriti, jer svi imamo u stvari na e, tim rubovima divči bara kao ovaj mi taj seoski turizam e, izuzetno je značajno da ovaj ti gosti koji dođu na divči bare da mogu recimo da odu kod domaćina koji su prosto eto specijalizovani iz neke različite stvari pa naprave se onda tu neke lepe te, ovaj rute. E, mi inače imamo ovaj e, ono što je možda negde naš turistički proizvod i što smo mi ovaj, kao turistička organizacija negde najviše uradili i napredovali, to, to su upravo te neke tematske ture koje su već se same negde iskustveno formirale kao, na primjer, jednodnevni izlet Kosjerić za nezaborav, koji je ovaj, zaista onako le, lepa ovaj jedna tura. Euh pored toga imamo a, tradicionalnu srpsku svadbu gdje zajedno sa a, domaćinstvom gostoljublje, gdje ovaj turista aktivno može da učestvuje u te, ovaj tom običaju i Uh, tu su angažovani, ovaj, angažovano puno glumaca, odnosno statista, znači iz tog uh, pen, uh, treće doba, udruženje penzionera uh, iz kulturno-umetničkog društva Maksim Marković. Uh, to smo napravili par puta ogledno samo, nismo, ali sad planiramo, evo baš na ovom sadu, to da promovišemo. E, pored toga imamo recimo turu Bojemski Kosjerić. To su, e, negde smo ovaj, više puta e, bili u prilici da kroz razne projekte ili ovaj, ovako prosto za goste da priredimo to poetsko muzičko veče. Imamo finih prostora za to i u seoskim domaćinstvima i ovde u parku jedan prelep amfiteatar gde u okviru čobanskih dana ili ovako ovaj, pri, priređujemo takozvane oktave leta I ovaj, eto, to je nešto što, što bismo voljeli isto za, za nek, neku ciljnu grupu koja ovaj, zaista bi o, u tome uživala. Direktorka turističke organizacije očekuje da će sela Skakavce, Mijonica i Rosići biti okosnica razvoja seoskog turizma, ali i Seča reka, gdje se nalazi jedna od najstarijih crkvi Brvnara u Srbiji. Optimizam bazira na činjici da se sve više domaćinstava prijavljuje i aplicira za sredstva kod države. Žao nam je što seča reka koji je nekad bila dobitnik turističkog cveta i nosio od turističkog prometa u seoskom turizmu opštine Kosjerić nije aktivnija obzirom na zaista jednu dobru resursnu bazu i nadamo se da će se više, tu imamo svega par domaćinstava sada, nadamo se će u budućem nekom periodu se još ovaj aktivirati. Opštine i gradovi u Zapadnoj Srbiji osnovali su turističku regiju Zapadne Srbije radi razvoja i unapređenja turizma i očuvanja turističkih vrednosti opština Užice, Bajina Bašta, Čajetina, Nova Varoš, Prijepolje, Priboj, Sjednica, Kosjerić, Požega, Arilje i Ivanjica. Osim promocije turističkih potencijala radi se i na projektima unapređenja turističke infrastrukture. Upravo smo realizovali jedan a, projekat a, koji možemo da se ponosimo, to je a, neveliki projekat, ali je to jako ovaj, simpatičan. A, a, Titan Cementara Kosjerić nas je podržala na njihovom konkursu za Moj Kosjerić za a, projekat se zove Odjeci život i stvaralaštvo Lize Marić Križanić, naše poznate slikarke, sestre i još poznatijeg brata a, Sretena Marića. A, projekat je, sastoji se od likovne kolonije i konkursa e, za likovni rad u školama. I e, ta likovna kolonija, znači već drugi put je realizovan, zaista je ovaj, okupila e, vrsne slikare, e, moram da pomenem selektora e, kolonije Savu Stepanova, istoričara umetnosti i likovnog kritičara, koji je okupio 10 koji je okupio deset e, akademskih slikara, na najviše mogućem nivou i tu, su, tu nastaju jako lepa dela pasteli po uzoru na lizino slikarstvo i ovaj, još ovaj ulja na platnu, tako da smo prosto na neki način utemeljili gale, galeriju pastela koju, koju, za koju kažu da ovaj. Da se, da se sve manje ovaj, slikaju pasteli u Srbiji i mislim značajna je u moru ovaj, tih nekih likovnih kolonija, zaista ovaj, ima onako samosvojnost i neki specifikum i nadamo se da će da ovaj, to e, po, i u buduće da, da ćemo ovaj, nastaviti. E, to, to je ovaj, upravo to nešto što, što je neka vrsta tog kulturnog turizma što može značajno da ovaj, obogati i učiniti u turističku ponudu zanimljivijom i sadržajnijom. Pored toga, dakle, mi smo uh, tokom godine ovaj, zaista gde imamo mogućnosti, mi smo ovaj, konkurisali i uglavnom, eto, ovaj, vezano i za manifestaciju Čobanski dan i kod Resornog ministarstva i uh, za neke veće projekte uh, će nam biti potrebna i podrška uh, ljudi iz odavde, iz ovaj, vlasti, odnosno uh, lokalne samoprave uh, i nadamo se da, da ćemo je zaista imati, da je tu došlo do izasnih promjena i da uh, imamo sada ovaj, dosta dobru saradnju. Projekat uh, isto izgradnje turističke infrastrukture, odnosno uh, bilo je niz tih projekata iz godinu u godinu, znači pre prošle godine je bio bila izgradnja vidikovaca. Dobili smo, znači, 10-11 vidikovaca u regiji Zapadna Srbija. Kod nas se ovaj, naš vidikovac je na Kozomoru ovaj, zaista jedno predivno mesto i već ovaj, čujem da, da planinarije ovaj, nezaobilazno tu svraćaju. I, I dalje eto, je u planu da što se tiče ovaj, regionalne turističke organizacije, mi smo tu članice ovaj, od početka, znači već 10, odnosno 11. godina za redom, tako da to je jedina regionalna turistička organizacija u Srbiji i nadam se da ćemo i dalje imati ovaj, sa njima tako dobru saradnju. Na teritoriji kod ima preko stotinu spomen obeležja iz svih ratova. Najpoznatiji je spomenik posvećen narodnom heroju Žikici Jovanovi Špancu, koji je poginuo 13. marta 1942. godine u 27. godini života u porbi protiv Četnika u selu Radanovci. Radanovci nisu jedini. Uh, imamo zaista... Puno, mislim da na teritoriji opštine ima preko sto tih ovaj takvih spomen obeležja i to je, veoma značajno. Evo, pomenula bih još, znate, crkva Brvnara u Sečoj reci da je okružena onim krajputašima, ako ovaj, zbog toga je vrlo prepoznatljiva, isto tih krajputaša ima... Uh, zaista puno, mislim da ima preko 200 na, na ovaj teritoriji opštine i to je nešto što je jako interesantno. Mi smo videli da strancima, francuzima koji nam ovaj, svraćaju tako, uh, ovaj po, pojedinačno u, ili u malim grupicama, ovaj, jako interesantna ta priča sa tim spomenicima kraj putašima. Tako da, eto ima, ali zaista bi morali malo više tome da poklonimo pažnju svi zajedno. Ono što usporava brži razvoj turizma u Kosjeriću je loša putna i železnička infrastruktura do same opštine. Put Valjevo-Kosjerić-Požega je u jako lošem stanju, dok je putovanje vozom odavno postalo avantura. Ipak, je najava Puteva Srbije da će se sledeće godine u potpunosti rekonstruisati put Valjevo-Kosjerić, dok su u toku završni radovi na rekonstrukciji dela Barske pruge do Valjeva. Problem je svakako put uh... Valjevo kosjerić problem je to što nemamo javni prevoz, nemamo uopšte autobusku liniju sa Beogradom, nismo imali od davnih vremena i ovaj ljudi nam uglavnom dolaze ili svojim kolima ili vozom. Tako da ovaj što se tiče same infrastrukture ovih seoskih puteva, to i nije mislim tipično je, onako nije nešto ovaj najlošije što bi sada uticalo na to da nam ne dolaze gosti Turistički potencijal opštine Kosjerić upotpunjuju dve manifestacije koje se organizuju tokom leta. Prva je Čovanski dan koja promoviše narodnu tradiciju i običaje, dok je druga Međunarodni art camp okrenuta mladima, a u kojoj pored Kosjeraca učestvuju mladi iz cijelog sveta koji tokom nekoliko nedelja ulepšavaju grad oslikavanjem morala. Manifestacije su državaju uz pomoć ministarstva turizma, ali i lokalnih privrednika.